Sada smo blizu, očekujemo vašu podršku i vaš dolazak u Poreč doživljavamo upravo kao podršku ulasku Hrvatske u Europsku uniju. Oni će vidjeti jedan program, a to je obnova Završja, vidjet će zgradu koju smo tamo već obnovili i gotove planove obnove kompletnog sela, srednjovjekovnog gradića Završja, što ne možemo sami financirati, trebaju nam europska sredstva i evo, vjerujem da ćemo dobiti sigurno njihovu podršku.